Gosti koji budu ove sedmice posetili galeriju Čigota zateći će prozore i prizore na slikama Slobodana Topalovića, mačvanskog umetnika. U svom bogatom opusu, kroz 50 godina rada, njegov rodni kraj mu je, kako kaže, bio beskonačna inspiracija i da sto života živi, bilo bi isto. Toliko tema ima. Ja svakodnevno, kad bi uzeo kredu sad i da izađem na, na asfalt, na put i da vam napišem 20 slika i da objasnim uvek se nosi, to je ta težina. Težina i dobrota koju čovjek nosi u duši. Jer ja, kad meni nekad kažu, pa jesi dobio inspiraciju? Za mene ne postoji kakvu inspiraciju. Pa ti ako nemaš u sebi bar deset slika započeti, ti nisi slikar, nisi rođen da budeš umetnik. Do sada je imao 53 samostalne izložbe u mnogim krajevima zemljine kugle. Brzo slika jer ono što želi da naslika već ima u glavi, a onda, kao kada se igra šah, preciznim pomacima finišira zamisao, kaže Topalović. Pejzaži, enterijeri, eksterije ravničarskog kraja, detalji života i slavne istorije Srbije, heroje i obični ljudi u njihovoj svakodnevici, svirači, cigani i jati, sve staje na umetnikova platna u bogatih 50 godina stvaralaštva. Ja nekad poredim sa rudarskim poslovima. međutim, ništa nije teško što čovjek voli. Ja ne, ne bih mogao da zamislim, sad neko kad bi mi oduzio moć slikanja, za mene bi bio kraj. Koliko je ovaj slikar zaljubljenik u kisti boja, najbolje govori činjenica da je, stigavši u čigotu, već naslikao novi prozor i prizor, pogled sa petog sprata na snežni dan u kojem se prepliću Zlatiborski i Mađvanski pejzaž. Počeo je i sljedeću, na kojoj će se dičiti sam i prepoznatljiv Zlatibor. Možda je u galeriji u narednih 12 dana uspeju videti posetioci i putnici namernici.